srdačno, dobrodošli u Infocentar, dobrodošli u CNT. Naši današnji gosti su dva veoma iskusna političara, također bih rekao poznavaoci, mogu reći eksperti za međunarodne odnose. Naša današnja tema je Brexit, uzroci i posljedice. Dakle, želim da pozdravim predsjednika Odbora za međunarodne odnose i iseljenike Miodraga Vukovića iz DPS-a, također da pozdravim lidera Njemosa i bivšeg ministra inostranih poslova Lekića. Hvala što ste tu, hvala što ste odvojili vrijeme za ovaj naš razgovor, odnosno ovu našu raspravu. Idemo po nekoj, ajde kažem, dogovorenoj i ustaljenoj temi, pravimo uvodni razgovor, nakon toga odgovaramo na vaše pitanja, imamo stalnu interakciju sa ljudima koji su na netu, dakle idemo live na internetu, live na Twitteru, na Facebooku, daćemo prilike i njima da postave pitanja i to je ono što naravno oni koji su često tu znaju na koji način funkcioniše. Dakle, razgovaramo o jednoj, rekao bih, zanimljivoj i interesantnoj temi i kao što znamo da Evropska unija iz različitih razloga jeste godinama u krizi, ali ono što se desilo 23. juna u Ujedinjenom Kraljevstvu zaista predstavlja verovatno najveći izazov Evropske unije i po decenije nazad. Nikad ranije nismo imali činjenicu ili slučaj da su građani jedne članice Evropske unije glasali protiv ostanka u Uniji. Također bilo je dosta razgovora, kontraverza o tome da li je to bio demokratski čin, da li su građani bili adekvatno informisani. Dakle, puno znakova pitanja, malo odgovora i ono što bih volio da time otvorimo ovu našu priču. Dakle, gospodine Lekiću, kako ste vi vidjeli sve ove događaje u Britaniji i na kraju krajeva jeste li iznenađeni ovim ishodom? Dobar dan svima, zadovoljstvo mi je da ćemo danas zajednički se osvrnuti na ovu veliku temu. Evropska unija, nadam se i vjerujem da neće kao fraza je domaće pitanje, unutrašnje pitanje, kao što Crna Gora za Evropsku uniju unutrašnje pitanje, već govorimo o nečemu, nisam napravio uzdet podrški, nego imam ugovorni odnos na tome, nalazimo se u nekoj zajedničkoj realnosti, bez obzira što se nama čini da skoro idemo u formalnom smislu i ulazimo u tu stanicu briselsku, koja očigledno je nekim popravkama. Dakle, direktno odgovarajući na pitanje, ja pripadam onima možda riječi koji nešto nisu pretjerano iznenađeni, niti vide dramatičnost u svemu ovome. Dakle, sama činjenica da osnovni ugovor, reći Ustav, odustalo se da riječ Ustav, jedno vrijeme figurirao Ustav, to je sada Lisabonski sporazum, predviđa mogućnost izlaska i član koji to reguliše. Na tome, ta mogućnost je postojala, ona je sad realnost, Evropska unija postaje dvosmjerna ulica. Sad smo mislili da se ide samo jednim smjerom prema njoj i da se izlazi. I naravno da temu treba pocijeniti, imajući u vidu da se radi o velikoj zemlji, članici i ja bih ukratko, ako to nije u nekom drugom pitanju, eventualno za sobom da je kompleksan odnos Velike Britanije i Evropske unije, a predstavljeno bi se da ukažem u stvari da od početka je to jedan odnos posebno. Znači, Evropska unija ima svoju istoriju, ali i odnosi Evropske unije i Velike Britanije imaju svoju istoriju. Dakle, mislim, iduće godine će biti 70 godina od Rimskog sporazuma, 1957. godine, kada je započela integracija evropska i tu se nadešavalo mnogo toga. Odnos Evropskog sa Velikom Britanijom je specifičan, što hoću da kažem? Hoću da kažem, podsjeti zapravo da Velika Britanija nije zemlja osnivač, naime Evropska unija je, Velika Britanija je potpuno ignorisala pojavu Evropske unije i ne samo to, nego je 2 godine nakon Rimskog sporazuma osnovala, ne ona sama, ali 7 zemalja su podnijeli takozvanu EFTA,
To je jedna unija slobodne trgovine u kojoj su bili Švajcarska, Švedska, Portugal, Danska, da ne nabrajam sve. Znači nešto što je paralelno se stvorilo sa Evropskom unijom. Znači nije to bilo slučajno. Dakle, od početka Velika Britanija ima jednu rezervu prema oblicima evropske integracije koji podrazumijevaju jake institucije, smanjivanje suvereniteta i tako dalje. Velika Britanija smatra od početka do danas da Evropska unija treba da je slobodno tržište, jedinstveno tržište i da su iluzije u ulaženju nekakve konstrukcije institucionalne koje rizikuju da oduzimaju suverenitet država članica. Dakle, ta organizacija EFTA se raspala posle nekoliko godina i nastao je zahtjev Velike Britanije da uđe u Evropsku uniju. Ali tu se priča završava kada je predsjednik Francuske bio Charles de Gaulle, general de Gaulle, veliko ime istorije, politike i tako dalje, i on je bio protivnik da Velika Britanija uđe u Evropsku uniju. On je čak na jednoj konferenciji 1962. godine rekao da sam ja predsjednik Francuske, ja ga sad citiram, ova izjava liči na balkanskog političara, ali nije nego de Gaulle, koji je bio svega evropski i tako dalje. Dok sam ja predsjednik Francuske, Velika Britanija neće biti članica Evropske unije. Prvo djeluje strogo, znači jednog velikana koji poštuje kulturu Velike Britanije, koji nije saveznik u Drugom svjetskom ratu, dakle, apsolutno ne radi se čovjek koji ima predrasude, nego je obrazlagao i kako je obrazlagao upravo to. Da Velika Britanija nije zainteresovana za jednu kompaktnu zajednicu i rekao je sljedeće, sad kad citiram, one će biti samo trojanski konj Sjedinjenih Američkih Država u Evropi. One će se ponašati da sputa snagu i subjektivitet Evropske unije. Strogo djeluje i tako dalje, možemo da komentarišemo, da ne komentarišemo, da je istorija potvrdila tu njegovu hipotezu. U svakom slučaju dok je bio predsjednik Velika Britanija nije ni počela pregovor. Znači, on se povlači 1969. poslije burne 68. studenske i te godine počinju pregovori između Evropske unije i Velike Britanije. Poslije nekoliko godina Velika Britanija ušla u Evropsku. Znači, govorimo o početku koji je također bio traumatičan, komplikovan i došli smo do ovog momenta. Mislio sam da nije nekorisno da posjetimo ove istorijske činjenice. Gospodine Luciću, čini mi se da ste i vi jedan od onih koji nije iznadila ova konkurencija u Britanije, tako da imamo slično mišljenje na samom slučaju status Francuske. Mogu vremena da zahvalim na pozivu sa zadovoljstvom. Učestvujem u ovom razgovoru, u ovom formatu vaše konsultacije u instituciji. Pokušat ću da što jednostavnije, što preciznije saopštim svoje viđenje ove, ja mislim, da kažem previše ozbiljne, ali u svakom slučaju ozbiljne i naše teme. Pri čemu bih upozorio da su stvari još moći i da možemo nastupati, posebno mi koji ipak jesmo stručnjaci za međunarodne odnose, da kažem, ali usudit ću se da, i usudio sam se da od vama iznesem svoje stavove, jer je, slobodno mogu reći da su međunarodni odnosi kao proces u pitanju, ovo je sami početak. Kažu šta znamo, šta jutro donosi. Bez obzira na određene zakonitosti kojih se i ovi procesi koji slijede ne mogu do sada registrovani u međunarodnim odnosima, ne mogu
poteza koji su se vukli zadnjih godina, a ne tako kratko unazad, nego i od početka ulaska Velike Britanije u Europsku uniju. Pokazala se dramatična razlika po posljedici koju je izazvala između državne politike i glasa naroda, iskazanog kroz referendum. Zbog toga što je jedna temeljena na onome na čemu trebaju ozbiljne politike da budu ili je trebalo da bude temeljena, a to je na informaciji, dostatnoj, kompletnoj ili što kompletnijoj, na političkoj odgovornosti da se na osnovu informacija donose političke odgovorne odluke, odgovorne u odnosu na državu, jer političke elite postoje u demokratskim sistemima da bi provodili politike koje će posljedično rezultirati pozitivnim učincima po narod i državu, a ne po njih same. I treće, da imaju viziju. Šta poslije poteza koji povuku? Za razliku od političara i ozbiljnih politika, narod kome se prepušta odlučivanje o isto tako ili o istovjetnim pitanjima, nije u poziciji da prethodno razgolaže sa ove tri izabrane, selektirane, bitne činjenice. Koliko je britanski narod, ajde upotrebim, koliko je u kom kapacitetu je raspolagao relevantnim informacijama, šta znači njegova pozicija u Europskoj uniji i šta znači njegova odluka, realno moguća, potencijalna, da izađe, da donese odluku koju moraju izvedene političke strukture poštovati da izađe iz Europske unije. Da li je taj narod, kao onaj koji odlučuje, raspolagao svim informacijama, dakle, da li je osjećao odgovornost, generalnu, kompletnu, za sudbinu nacije, za sudbinu naroda, za sudbinu države, i da li je imao viziju, šta će biti posle njegove odluke? Ne. U tom prostoru između apsolutno dijametralno obaviještenih, upućenih i okrenutih odgovornosti dva subjekta, naroda i političkih elita, dešavao se prostor koji je to gnjivio, njegovom manipulacijom, demagogijom. Kroz neke primjere ću ukazati koji su meni dramatično drastični. Ako nije ovo neka sintagma skovana. Velika Britanija je od početka imala određene rezerve, pitanja, dodatna pitanja. Evropska unija u ovom formatu, jer to Evropska unija nije konačan iskaz, nije definitivan projekt, nego projekat u nastajanju, sklon u potrebi da se minja, adaptira, da osluškuje, da se prema onome što nameću nova vremena, što nameće objektivna stvarnost, da se prilagođava. Da li je tome pozitivno participirala Velika Britanija? Ne, uvijek je tražila nešto za sebe, a nije to praćeno i bar tolikim naporom da se pomogne i konsolidaciji Evropske unije na jednom nivou do Lisabonskog sporazuma, pa na drugom, pa sada i ovim novim. Rekao, pokušat ću da ilustrujem. Zar nije namjere tačno prije koliko u njenim vremenima, kada je bila Gvozdena Ledi, jedna od glavnih političkih stubova svjetske politike, rekla, gdje su moje pare? Hoću nazad moje pare. Već tada ona je upozoravala da Evropa uzima, a ne vraća. Zar nije smo imali u narativu političkom britanskih političara iz one opozicije, drage opozicije njenom kraljevstvu ili već kako se oni međusobno komuniciraju ili iz vladajućih političkih struktura, priču o tome i to u kontinuitetu, sa malim varijacijama, prilagođavanjima, priču o tome da Velika Britanija treba da se čuva globalizacije, multikulturalnosti koji donosi
sam koncept Evropske unije i ujedinjene, odnosno zajedničko tržište. Zar nije iz Velike Britanije došao zahtjev da se pogura Turska da uđe, da se upozore druge evropske zemlje da se uđe u Evropsku uniju, a istovremeno ili malo poslije toga upozorenja, ako se to desi, doće do remećenja nekih etabliranih odnosa u Evropskoj uniji. Ili imamo, recimo, preskočit ću kao posljedicu tako donešene odluke donešene u nedostatku pune informacije, odgovornosti za odluku zasnovanu na emocijama građana i na dosta demagoški emitovanim porukama britanske političke elite. Za mene ovu situaciju postoji, Belci glasao za opstanak. Sjeverna Irska je Škotska je glasala za, Sjeverna Irska je glasala, pogriješio sam, Sjeverna Irska je glasala za opstanak. Za u Belcu ne postoji grad koji je skoro 100% ili tu blizu izdržavan sredstvima Europske unije. Izdržavan je, kao što bi mi u ovim našim prethodnim vremenima, vi ste učili nas mladi, da to znate iz literature, a mi malo stariji pamtimo, iz fondova za nerazvijena područja. Godinama je taj grad živio na jaslama Europske unije. Većina građana toga grada su ponešeni emocijom, populizmom, glasali su za izlazak iz Evropske unije. Ima toga još. Prema tome, završit ću ovim uvodom. Mislim da je problem stvoren, da problem osjeća ostatak Evrope, uslovno ostatak, jedna država krenula je da izađe članica Evropske unije, ali mislim da će se svi problemi polako, vremenom koncentrisati na sudbinu i perspektive same Velike Britanije. Reći ću jedan moj dosta jak stav. Ja mislim da će Cameron, koji je počeo egzaltirano da napada Evropsku uniju, a kada je došlo do onoga što je njegov bio politički projekat, kako god neko to drugačije definisao, ronio krokodilske suze, trebamo da ostanemo. Isti čovjek, makoliko vremenski u različitim situacijama odvojenim, da nije to cinizam. I u politici, da nije to cinizam. On će biti upamćen po meni što je razvio dvije unije. Prijeti ozbiljna opasnost. Razvio je, izgleda tu nema popravka, nema peglanja, nema krešenja, razvio Evropsku uniju na način što je sa 28 sveo Evropsku uniju u 27 članica. Međutim, ja mislim da je on u stvari razvio Evropsku uniju tako što je od 28 članica napravio uniju od 29. Jer poslije brakorazvodne parnice Škotska i Sjeverna Irska ostaju u Evropskoj uniji, to je 29. I završava razmišlje i Veliku Britaniju. Ja nudim da razgovaramo o tome. Kakvi su sada procesi u Republici Irskoj, posebno u Severnoj Irskoj, koja je također bila na cucli, finansijskoj cucli Evropske unije. Mnogo pitanja se otvara, traži racionalan odgovor, racionalno promišljanje, ali evo ja sam za početak kandidovao pred vama, pa odustajem ako me neko uvijedi da na taj način ne treba dalje promišljati moguće sutrašnje i već naredne poteze. Gospodin Lečić, imali smo ovu reakciju ostalih 27 članica Europske unije koja je bila, čini mi se, prilično energična i tražili su vrlo rezolutno da se aktivira član 50 Lisabonskog sporazuma i da se pokrene proces napuštanja Europske unije. Dakle, mogli bi se reći da jeste bilo, hajde kažem, možda malo ona sjednica koju smo imali prilike da gledamo dan, dva poslije bila mimo nekog, hajde kažem, diplomatskog protokola, načina komunikacije i slično. A s druge strane, sad se čuju zanimljive mogućnosti analize da Britanija uopšte ne krene da izađe iz Europske unije, odnosno da ne krene da sprovede tu odluku koja je bila referendum, jer je to u ingerenciji njihovog parlamenta. Također,
čuje se mogućnosti da se o tome što neće sad ne govoriti jedno vrijeme do jeseni. Koji su ključni razlozi za ovako, da kažem, oštriju reakciju ostatka Evrope u odnosu na to što se desilo u pitanju bezpečenja? Ja ih razumijem ovako, pretpostavljam bitno, da jedan skupan događaj se dogodio i sada odmah neke izjave, pa nećemo ljudi, tako da je mora da se uzbilji. I taj ton, da taj proces treba dovesti do kraja u nekom razumnom roku, jer potpuno je normalno. Evropska unija je cijelo vrijeme od početka neizvjesnostima, kako dalje, i neki definišu Evropsku uniju kao permanentno prevazilaženje kriza. Ona je tamo u krizi, jer nalazi uvijek intelligentna, racionalna rješenja da nastave dalje. I ja da će u ovoj slučaju naći rješenje i željeno da to bude čak i rješenje koje će da osnaži Evropsku uniju, ko će pokušati da objasnim na bazi čega to priželjkujem, pa donekle i vjerujem da je određena šansa. Svaka kriza je određena šansa i u onom prethodnom dijelu sam mogu da dodam, dakle, ne samo početak specifičan Velike Britanije u Evropskoj uniji, već i činjenica da je ona van Schengena, van eura, znači cijelo vrijeme jedan ekskluzivan status na Velika Britanija. Uz euroskeptike, eurocinike, dakle, koji postoje naravno i u drugim zemljama i taj trend je uspor. Ja sam nekih saglasio sa prethodnim tezama uvaženog Slavika Kukovića oko ove neopreznosti, riskantnosti, rizika da građani odlučuju i tako dalje. Ja stvarno mislim da su se neki političari preigrali u Velikoj Britaniji, mislim na Cameronu. Ali to je sad jedna tema posebna i njegova sudbina u svemu tome. I kalkulacije političke koje često sad govori na nivou opšte, gdje mislim na Camerona, mogu da sputaju domašaj ozbiljne politike, vizije i tako dalje, ono što bi ona trebala da bude, a ne u svim dnevnim kalkulacijama. Znači, to je jedna stvar. I ja mogu se pridružim lošim kalkulacijama britanskog prvog ministra. Međutim, mi ne možemo dovoditi u pitanje temeljne principe na kojima se zasniva demokratija sa svim svojim limitima. Churchill je govorio da je demokratija najmanje loše rješenje. Demokratija kao sistem ima svojih loših strana, procedure, sporosti i tako dalje, ali nema bolje alternative ili manje loše alternative. Na tome glas građana se mora čuti. Mislim, imamo, demokratija je demos i kratos, demos narod, kratos vladavina. E pa sad dopadala se vladavina nekima, sad ne odiram nikoga, ne možemo ukinuti demos ili prezirati demos, ili, ne znam, dozirati demos. Ja sam protiv populizma i događanja naroda i drugog ekstrema, ali bazičan princip demokratije da se povremeno konsultuje volja građana je neophodna kao princip demokratije i rekovita, potrebna. Ona koriguje političke elite i dakle, na tome nema raspreda oko ozbiljnih tema nego na referendumu. Dakle, ko ćemo doći i to. Crne Gore i do njenih izazova da treba da dođe referendum o ovome i onome. Referendum jeste tekovina i tvorevina demokratska i ona ne može da se dođe i ja tako mislim, ali nisam čini se nešto dobro štotirao što ovo zastupam. Tako da bih ovako bio oprezniji sa doziranjem koliko narod može da saopšti i tako dalje. Dakle, pitanje je bilo... Koji su razlozi ove reakcije? Hajde da dodamo još jednu stvar koju ne mogu čuti ovdje. Čak na serije referenduma pod navodnicima buđenja nacionalizama, pošto se već tako nešto može čuti u raznim... Pa dobro, to je jedinstvena proces aktualan i vrlo zabrinjavajući. Dakle, da bi već posebnu temu koja je za posebnu debatu, to je bilo Englezima, koji ste razlozi i tako dalje, jedno nezadovoljstvo građana i mi samo imanentno Velikoj Britaniji. Kad imaju priliku da ga ispolje ga. Na tome, i u Velikoj Britaniji, dakle,
strah od migranata, zato što je Velika Britanija po svim podacima tu ušli u temu detalja od daleko, dakle nakon mega ulaska 2004. godine 10 zemalja. Velika Britanija, recimo našto Poljaci su vrlo masovno prelazili i tako dalje, imala velike ekonomske koristi, dakle migranti u nekoj regularnoj varijanti osvježe i ekonomiju i budu stimulativni i tako dalje. Dakle, Velika Britanija ima pozitivna iskustva, ima i negativna, naravno i tu je terorizam kao tema, znači postoji jedan razdvojstvo, znači socijalno, razne traume i stresovi, tako da je za očekivati da u takvoj atmosferi konsultacija narodne volje se pojavljuje u onoj varijanti strožo i to je normalno. To se sad nastavlja u kontekstu i uspona tih takozvanih desničarskih ksenofobičnih snaga i tu je ti malo licemjernost političara malo u Evropi, a to je da zbog izbora, zbog rezultata i tako dalje, ponekad neće nikad reći da prihvataju ksenofobične ideje, ali se malo prilagođavaju u tom usponu, ne bi imali više glasova. Pomalo pokretiraju i dešava se dakle ta situacija da postoji uspon. Sada, ja sam baš jedan karakterističan događaj koji će biti 2. oktobra. Naime, 2. oktobra su 2 događaja. Jedan je u Austriji, vezano za ove izbore poništene, ponavljanje predsjedničkih izbora, to je jedno nacionalno, lokalno, ksenofobičnog i drugog koji nije takav, jedno, ali još jedan moment. Znači, 2. oktobra se održava referendum, impact referendum, o obaveznim kvotama za razmještanje migranata u zemljama EU. Znači, to je raspisao predsjednik Mađarske János Áder, koja je nagrešena u zemlju koja ide naprijed prosperitetno i tome se razvije se raduje. Ali pitajući vlasti, da li želite da EU propiše obavezno naseljavanje nemađarskih državljana u Mađarskoj čak i bez saglasnosti parlamenta? Znači, ovo je nešto izazove Brisela. Kaže odluku da ne interesuje što Brisel javlja koji pokušava da konstituiše politiku migranata, Merkel i tako dalje, vrlo odgovorno, vrlo ozbiljno pred jednim novim izazovom koji se pojavio. I kaže ovako dalje, ova informacija, Mađarska je već tužila Evropsku uniju, Mađarska članica Evropske unije je tužila Evropsku uniju, Evropskom sudu kaže zbog ranijeg plana Brisela o razmještanju 120.000 ljudi koji su tražili azil u članicama EU. Dakle, ovo je sve opet regularno i tako dalje, nije isticanje nikakvog primjera, nekim konotacijama, aksiološkim, pozitivnim, negativnim i tako dalje, ne bi se u to puštao, ali nastavlja se o tome da uopšte se Brisel čuje o jedne teme koja je aktuelna i tako dalje. Na tome tema da li će biti uspona ovakvih ideja, predloga izlaska ne znam, ne mogu da pocijenim, ali da će biti kontriranja, da će se scena vrlo zburkati, ali ja mislim da je i dobro to za Evropsku uniju. Zato sam odao jedan drugi blok, kada sam uzeo dosta riječ, samo da je ga ne uvrijestim, a to je da smatram da Evropska unija ima određenu šansu za jednu reorganizaciju, za preispitivanje jednog unutrašnjeg ustrojstva, da definiše svoje izazove i na svojem političkom planu, da li ona hoće, da li ona može da bude jedan ozbiljan subjekat na međunarodnom planu koja će ući u takmičenje među drugim silama, Sjedinjene Države, Rusija, Kina i tako dalje, i da ona bude sa svojom demokratskom filozofijom i tako dalje jedan subjekat umjerenosti, snage. Evropska unija jeste objektivno snaga, to je 500 miliona građana tu žive. Neko svode, Britanci svode to na zajedničko tržište i kažu tu je tačka, dovoljno je. Brzo, pravo je, Vuković kaže, oni propagiraju vrlo da Turska uđe u Evropsku uniju, Njemačka, Francuska nisu za to. Dakle, da još bude veće tržište. Znači, to su dvije vizije, dvije filozofije, dakle, jedna tržište ekonomsko, labave veze na tržištu, vidjeti na interesima ko ostvaruje dobiti i tako dalje, poželjno da svi imaju, i druga koja namerava, koja želi, to je ideja osnivača Evropske unije, da to bude jedan subjekat koji treba naći tu jako tešku mjeru između
država koje ostaju suverene države i te konstrukcije nacionalne koja bi imala dobar dio također suvereniteta koje bi države prenijela. To je strašno teško naći jednu u svemu tome, ali ovdje je šansa da Evropska unija pokuša ovo što ona deklarativno i saopštava, bar njeni neki protagonisti, da ona bude jedan subjekat koji će imati svoju efikasnost u donošenju odluka, koja će se afirmisati na međunarodnom planu kao subjekat istoriopolitički i odbrane, naravno i držeći svoje privilegovane veze istorijske sa Sjedinjenim državama, verovatno, ali ne ni obične prema Rusiji, a to je isto jedna tradicija Evrope. Sjetite se opet De Gaulla sa privatnim istupom Evropa od Atlantika do Urala, znači do dijela teritorije Sovjetskog saveza tada. Prema tome, u dvije rečenice odgovor. Dakle, bit će još, bit će još ideja novih. Ja mislim da ukoliko situacija raščisti, ukoliko Evropska unija prevede ovu situaciju u jedno novo reorganizovanje, kažem još jednom, jačeg subjekta će bolje funkcionisati, efikasnije funkcionisati, da to može da bude jedan novi kvalitet Evropske unije. Možda ću reći o planovima kako da se počne sa tom organizacijom. Gospodin Vuković, je li razlog jake reakcije ostatka Evrope i ta mogućnost domino efekta, odnosno sprečavanje mogućeg domino efekta raznih država, naravno, ne samo Mađarske, već tu pominju mnogo Slovačka, Holandija i sl. U odgovoru na to pitanje mislim da nije. I prije svega mislim da to nije osnovni razlog. Jedan od razloga moguće, sigurno, ali mislim da je Evropa suočena da i dalje u ovom trenutku da raspolaže dovoljnim demokratskim kapacitetima da nesumnjivo na pravi način može da reaguje sa izvjesnom pozitivnom posljedicom na izazove pa kakav je i ovaj. Da, Evropa se mora mijenjati, Evropa se mora konsolidovati, Evropa mora biti drugačija, ali Evropa neće sigurno se raspasti da bi se ponovo sastajala. Ta politika razvedimo se, raskorimo se, da bi tražili nove modele povezivanja, mislim da nije primjerena trenutku u kojoj se nalazi civilizacija, u kojoj se nalazi ovaj evropski kontinent. Previše je do sada ova priča ispričana institucionalno i na sve druge načine da bi mogli da razmišljamo, eto, osnovna posljedica Brexita bit će raznorazni egziti sa nacionalnim preznacima. Da li će biti pokušaja više nego izvjesno? Da li će potresti određene nacionalne države članice Evropske unije, da li će pojačati euroskepticizam i kod onih koje imaju namjeru da i već su u procesu evropskih integracija i u tome sumnjam, ali ponovit ću, ne mislim da će ovo biti osnovna posljedica. Naprotiv, mislim da će krenuti proces ne disolucije, ma kako bi on upakovan, referendumima, provjerama i tako dalje, nego jačanje, demokratsko, promišljeno jačanja Evrope. Evropa kao međunarodni subjekt previše značaja u ovom trenutku i dugoročno gledano da bi se tako neozbiljno poigrala sa sobom. Mora se mijenjati, a što se tiče, kako ja vidim, što se tiče razdvajanja odlaska Velike Britanije, vidite, ono o čemu sam prethodno kažem, o čemu sam pričao, da je ipak dobrim dijelom, ja se usuđujem da kažem da je demagogija saopštena populistički, neki interesi nedovoljno dobro izbrušeni, dnevni, politički, politikanski, zašto ne? I ovim preozbiljnim stvarima dobrano koštalo
Veliku Britaniju. Kako tumačimo jednu od posljedica? Svi oni koji su bili barekari Brexita odjedanput napuštaju brod koji tone. A zašto ne ostanu do kraja, završe posao i ubiraju plodove onoga čime su počeli da informišu. Zato nisam ja protiv referenduma kao institucije, nego protiv ovakvog načina izvođenja građana da odlučuju o ekstremno važnom pitanju za narod i državu. Kroz primjer ovog grada, kroz primjer da su u Britaniji glasale urbane sredine, obaviještene, emancipovane za maksimalan ostanak, da su protiv za izlazak, dakle, glasali penzioneri i ostali, ipak upozorava, ako ne na konačne stavove, upozorava da vidimo kakva je ta komunikacija bila između onih koji su bili obavezni da daju koncept, da predlože rješenje i da za toga stoje i oni svojom odgovornošću. Ili sada, Brexit će dovesti do kraja novi premijer koji je bio protiv Brexita. Mnogo čudnih stvari se dešava na političkoj sceni Britanije. Kako će se ovo raščivijati? To je previše prost izraz. Ja nisam ekonomista, ali sva je tuča sada oko zajedničkog tržišta. Svih benefita koje Britanija imala u tom tržištu od 500 miliona stanovnika. Imaju tri mogućnosti, recimo, 3 varijante. Slušao sam ljude, čitao sam, pratio. Jedna je da pokušaju da se Europom ispregovaraju ono što imaju, onaj status, onaj koncept koji imaju ne članice Europske unije, kao Norveška, kao ostali 3-4, Austrija, ostali 3-4, Švedska, Švicarska, ostale zemlje. Druga je, nisam sigurno da će to uspjeti, jer recimo sama pomenuta Norveška plaća 89 u ovom trenutku kada nije članica Europske unije onoga što je Europskoj uniji u njene fondove ulagala Velika Britanija. A Velika Britanija izlazi 79%. Da li će ići na onaj drugi koncept koji imaju druge zemlje sa posebnim ugovorom oko ekonomskih odnosa, SAD i drugi, ne znam, da li će ići na treći koncept kao što ima Kanada, sve su to rizični projekti, ali ona riječ, rečenica jedne od liderki evropske i svjetske politike Merkelove, neće moći Britanci da biraju ono što njima odgovara. I ipak jedno upozorenje, jedan startni stav koji će reći da makoliko bilo komplikovano, ipak će se moguće završiti na jednostavan način. Odlučili ste da izađete na način kako se to podrazumijeva, da ne oštetite one koji takav stav kao dominantan u ovom trenutku nema, koji žele i da ostanu. Ja mislim da će se taj euroskepticizam, zapravo odlaganje na tvoje pitanje, da li će to krenuti kao lavina, da li će to biti domino efekat. Ja mislim da nije bilo ovakvog odnosa političara britanskih, na čelu sa Cameronom, čak kod njih možemo pročitati da se radilo o prevarnoj, o lažnoj politici, kada je izaći ili ne iz Evropske unije, da nije bilo toga, ja mislim da bi ostao otpor i u Britaniji na ovom referendumu i ostao na 15%, što je neki prosjek u svim evropskim zemljama. Ipak sa tih 15% otpora prema Evropskoj uniji ne ruši se jedna ozbiljna struktura. I završit ću, da neće biti jednostavno, ali ipak da neke stvari mogu da se identifikuju kao izvjesne. Govori činjenica da možda polako izlazimo iz tih apsurdnih situacija. Pazite, Škotska je prije koliko izašla na referendum o izlasku iz Velike Britanije, tako? Evropa je sve snage uložila da Škotskoj kaže ostani u Evropskoj uniji. I Škotska je ostala, ne zato što je to Evropa tražila, zato što su promislili i odlučili da ostanu. Šta radi sad Evropa odnosno na Škotsku? Šalje joj signale
dogovorit ćemo, pregovarat ćemo da vi ostanete u Europskoj uniji. Ovamo ostanite u Britaniji, Britanija mora da izađe iz Europske unije, sada Škotsku hoće da zadrži u Europskoj uniji. Koliko god izgledalo to ovako racionalno, shvatljivo, komplikovano je, ali mislim da ne trebamo rizikovati da nas ponesu neki moguće u ovom trenutku teško identifikovani scenarij. Ja mislim da će se to jednostavno završiti upravo korišćenjem člana 50 Lisabonskog sporazuma i one odrednice u 2 godine se to mora. U 2 godine se ne može sada maltretiranje ostalih koji hoće dalje da se razvijaju, da se prihvati od strane onih koji su tako kako, ja rekao, na jedan nedovoljno politički odgovoran način odlučili da urade to što su radili. Da se malo dotaknemo i nas, odnosno Zapadnog Balkana, dakle, bez pretenzija da dajemo sad neke, što vi kažete, dramatičnost ovom aktualnom trenutku. Čini mi se da se stvarno za čitav proces pristupanja Evropske unije može se reći da jeste bilo nada za Balkan takav kakav jeste, da jeste bilo nešto što je otvorilo određene perspektive za mogućnost saradnje država na nekom drugačijim osnovama, da kažemo, zdravim, kvalitetnim i slično. Kako će se sad ova nova kriza u Evropskoj uniji odraziti na balkanski kontekst? Na balkansku politiku, na odnose između država, da li to može imati opet neku vrstu uticaja na same odnose između država i njihov proces priključenja Evropskoj uniji, pošto su sve države, ako se ne varam, definitivno za priključenje Evropskoj uniji. Dobro, ostavljamo i s razlogom Veliku Britaniju i njen proces unutrašnji, da li će Velika Britanija stiznuti ka lider Unije, s obzirom da Škotska i druga su glasali da ostanu u Europskoj uniji, znači jedna ozbiljna razlika, što su imali taj latentni separatizam. Tako da ostavljamo Veliku Britaniju uz iskreno podsjećanje da zbog ove reakcije oštre u Briselu i tako dalje, verovatno su ljudi zadovoljni i određenim potezima iz Londona, konkretno mislim na 2003. kada je Velika Britanija ušla u Irački rat. Ja mislim da Blair nije odradio da nekog u Briselu, ja to naravno ne mogu znati. Govorimo o bivšem premijeru Velike Britanije, ako se ne varam, savjetniku premijera Srbije Vučića, inače jednog od velikih entuzijasta, gotovo histeričnih, usudio se to reći, prilikom 99. godine bombardovanja Srbije i Crne Gore, koji je, dakle, ušao u avanturu iračku sa znamo kojim posljedicama, van legaliteta, međunarodnog prava, na lažnim premisama i tako dalje. I govori o Europskoj uniji koja izlazi verbalno i sa svojim sporazumima da konstituiše spoljnu politiku. Možete misliti jednog člana Europske unije u trenutku kada Europska unija nastoji uz muke, uz konsenzus da konstituiše svoju spoljnu politiku, jedna članica, jedan premijer, ništa manje nego kaže krećemo na Irak i ne pita nikoga niti konsultuje u Europskoj uniji. Dakle, ja ću da kažem da verovatno si nekome i u Briselu prevela čaša da sada ako ima jedan referendum i demokratska odluka, nemojte stvarno sad da odugovlačimo pa da vidimo kad ćemo, nego da to realizujemo. Imam dakle određeno razumijevanje za reakcije. Ja sam rekli poštovalac Velike Britanije, engleske, njene kulture, njene istorije, njene demokratije, njene parlamentarne demokratije, kamo sreće da mi nismo imali ovdje revolucije, nego njihovu revoluciju bez krvi, kada je došlo do toga da je kralju pripala čast, a parlamentu vlast. Kralj je kraljevao, a parlament je vladao i to je zemlja, dakle, sjajne tradicije demokratske, znači imam da veliko poštovanje, ali ne mogu da pred ovim činjenicama koje sam malo prije saopštio, izrazim i svoju rezervu, zato sam poznan da saopštim ono što mislim. Kako će se ugraditi na Balkan i na ove naše prilike ovdje? Mi smo, upotrebljajući ono nategnutu metaforu da je Balkan sad jedna enklava, Zapadni Balkan, znači enklava u kojem smislu mi smo okruženi zemljama članicama Evropske unije. Bugarska, Rumunija, Mađarska, Hrvatska,
ovamo Italija, Grčka, naravno u Zapadnom Balkanu i Albanije, ne samo bivše zemlje Jugoslavije. I to je neka vrsta, evo nategnute metafore, Balkan Ekspresa. Balkan Ekspres koji se kreće prema stanici Briselskoj vrlo sporo. Neki se šale u Briselu, ne u lošoj nameri, pa je zovu otomanska grupa, s obzirom da se radi o zemljama koji su pripadali nekoj otomanskoj imperiji. Iako mi u Crnoj Gori smatramo, ja mislim, da bez megalomanije, da smo imali makar ovim planinama cijelo vrijeme kontinuitet slobodne države, ali slobodnog nukledusa te države. Ali pripadali smo otomansku imperiju u širem smislu i taj posle sporo kreće. Ako postoji neka jaka ideja, integrativna, na ovom prostoru je još traju animoziteti, etničko, razni, to je posljedica tragičnih sukoba 90. godina. Postoji neka ideja koja ujedinjuje sve, to je želja da se uđe u Europsku uniju. I to je jedna snažna ideja. I prepoznali su u Briselu kao, bez obzira kako stojimo sa parametrima, da je to jedna dragocjena situacija i za Brisel. Znači, integrisati jedan svijet koji je u teške istorije pomalo nazad, iako ponosom ja isti smatram da imamo i pretpostavljeni da su na drugi svijet, tako dalje, ali gledam objektivno po nekim stanjima, jesmo imali tešku istoriju, imamo i posljedice teške istorije, stare i novije, tako da tu se ne menja što tiče, ja mislim, zemalja članica Zapadnog Balkana, da tu ostaje vodilja i želja zajednička ka Europskoj uniji, da je to dragocjeno za nas. Prihvatanje standarda Europske unije je izuzetno značajno i mislim da i Brisel sa respektom se odnose prema toj činjenici. Sada, da li će ovo da uspori ili da ubrza? Da ubrza ne vjerujem, da će da uspori ne znam, zavisi od ovog presadiranja internog u Briselu, odnosno Europskoj uniji. Vidite, ja ću to doći do jedne teze koja čita ove međunarodne intervencije i tako dalje, čitamo svi, a tako manje više. U ovom čitavoj situaciji, a toga je bilo prije izlaska Velike Britanije, ideja da zemlje koje su nukleus Europske unije, njih 7, njih 5, koje su počele tu lijepu avanturu građenja Europske unije, dakle Njemačka, Francuska, Holandija, Belgija i Luksemburg, kada je nukleus koji je počeo također da treba sada da otpočne jednu novu etapu. Što ovo znači? Ovo ne znači sada da se rasformira Europska unija, ona to ne dolazi u obzir, ali zbog istorijske uloge ovih zemalja i njihove nedvosmislene težnje ka jednoj jačoj Europskoj uniji, da krenu od tuda određeni impulsi i da se vidi kako dalje. Ako ima skeptika, ne moraju ni referendum da prave, može da bude Evropa u više brzina. Ja znam da je ona komplikovana konstrukcija i ovako, sada razvijati neke nove varijante, izgleda još statistički, ali tim nije. Tu je šansa, dakle, da se povuče crta 70 godina postojanja, vidjeti na rezultatima, na mogućim greškama, da je kardinalni u lošoj namjeri, da se vidi kako dalje. Dakle, za početak, znači, jačanje tog nukleusa, znači, to nije uvijek podijeljena Evropa. Neki se šale pa kažu da to znači kao oni će igraju u Ligu šampiona, a ovi drugi, van ovih 5 će igrati Evropsku ligu. Dakle, zvuči zavodljivo i da je tema teorijska kad se govori o reorganizaciji Evrope u više brzina. Sad, mislim da braju temu Zapadni Balkan, neki bi se tu ponovno i Zapadni Balkan. Dakle, one zemlje koje nedvosmisleno zastupaju politiku pomogljene Evropske unije, racionalne, težnjom i ka spoljnoj politici zajedničkoj i tako dalje, da se vrate, znači, tom nukleusu i da se napravi određena gradacija koja je ukupno i da je bila Evropska unija. Znam da sam tamo jednu komplikovnu konstrukciju, ali čitam o tome, pratim, ne čini mi se nelogičnim, bit će neki odgovor. Najgore će biti ako ne bude jako odgovor iz Brisela na čitavu situaciju. Ja jako očekujem i poslednji je čas i kažem još jednom da je šansa da ova kriza dovede do jedne jače vizije. Moram reći da postoji kriza leadershipa, neko će reći pa dobro je treba štim sve najgore da sam format političara evropskih, oni observiraju naše formate, a nije bi da se usudimo
Dakle, kriza u kojem smislu? Dakle, ako pogledate ove predsjedničke komisija, Delora, njegove plave knjige, kako su jake, snažne vizije, ideje i tako dalje, dolazi nakon toga jedna ekipa tehnokrata čiju sposobnost niko ne negira i tako dalje, ali to je više pretvaranje politike u menadžment, čitam i isto, kaže, kriza menadžmenta. Stvarno, ako je kriza menadžmenta, onda da ne pričamo o tako jakoj ideji i velikoj, kao što je konstituisanje Europske unije kao subjekta koji će naravno poštovati suverene države, ali biti jedan jak subjekat, svesti ga na menadžment, nešto bi se nadopadno, nisam iz te oblasti, iz te struke. Znači, potrebna je politika kao većina mogućeg, naravno, dnevnog razvijetovih problema, ali i politika kao snažna vizija. Toga je bilo u Evropi, linije formiranja, neću ulaziti u temu, čitao sam vrlo zanimljivu analizu kako bi glasao Churchill, niko naravno ne zna, Churchill je umro, ali Churchill je Velike Britanije, on je 1945, možete misliti, evo sad lijepa strana Velike Britanije. Dakle, veliki protagonista Drugog svjetskog rata. Njemci se tu zaustave, prave blitzkrieg, ne mogu da osvoje Veliku Britaniju. To je Churchill koji je iza, jedan izuzetan političar. On 45. gubi izbore. Gubi izbore čovjek. 45. koji ih je odbranio i tako dalje. Demokratija, tu su razni razlozi zašto je to bilo, da ne ulazim u to. Ja bih kako bi glasao Churchill je jedan istog gradonačelnika, nakon što je izgubio te izbore, vrlo se posvetio Evropi, on je jedan od osnivača onog skupa u Hagu 47. Odakle je i stvorena osnova za formiranje tzv. Evropskog savjeta, tako, Savjeta Evrope, Savjet Evrope koji je 49. formiran, mnogi znaju za Evropski savjet, tako da Churchill bi vratno glasao za ostajanje. Znači, praksa se došla, izvinjenje što je opširan, dakle, ideja Zapadnog Balkana i članica, mislim da ostaje jednako snažna. Naravno, ako dođe neke pomjene, ja vidim neke zaljubljene u NATO, kažu, bolje NATO nego u Europsku uniju, ne skrećem temu, možda će i ta teme doći. Ali, ako ostane, ja imam svoje objašnjenje zašto je to, zato što Europska unija je malo nasitnjavih, Europska unija je malo neprijatna, traži neke standarde, traži raspekt afere s time, kako govorimo o Crnoj Gori, pa je malo i neugodna. Pa se osjeti u Crnoj Gori da preko puntova, tablovi bi ih napadali ništa manje nego predsjednika delegacije Europske unije. To su dakle sad kuhinje, ovdje domaće i tako dalje. Na to nam se dopada, jer na to nešto pretjerano ne brine o pravnoj državi, čini mi se razočaravajuće za mene u ovoj situaciji, ovaj summit, ako bude uopšte temu dodirnuli, ne skrećem temu. Tako da ja vjerujem da građani jesu za integraciju prema Europskoj uniji, mislim na građane Zapadnog Balkana, da se ništa ne mijenja i vjerujem da će Europska unija u svim ovim mogućim organizacijama imati refleksa i senzibilnosti da i dalje daje šansu zemljama Zapadnog Balkana da se integrišu u Europsku uniju. Gospodin Vuković, hoće li ova čitava priča sa Britanijom dodatno usporiti taj Balkan Express na putu ka ispunjavanju standarda? Ono ću reći ne toliko, koliko je Balkan spreman da svoj ide, da i dalje sporo ide prema Evropi. Govorio sam o tom euroskepticizmu, kako ga ja vidim, kako su njegove konotacije, koja je njegova politička društvena snaga. Ja sam uvijek dovodio u vezu i nas kao zemlje Balkana, Zapadnog Balkana, u razvoju sa razvijenim evropskim zemljama. Ne možemo mi ništa u konačnom postići što već nije poslije tako završenog procesa urađeno kod drugih. Ima Francuska svoju desnicu, ima Le Pen, Nacionalni front, ima sve to i to ostaje u 10 do 15% političke podrške, društvenog utjecaja. Tako i kod drugih zemalja, to je demokratija, to je različitost. Tako i da u balkanskim zemljama, nažalost, taj procenat je veći, jer sazvija, emancipuju se društvene strukture. Crna Gora, ako govorimo o mojoj državi, o našoj državi, Crna Gora je kao zemlja malo makla od početaka političke tranzicije. Prije 25 godina smo krenuli u političku tranziciju i to kao posljednja država regiona.
Zakasnili smo da mijenjamo sistem, da mijenjamo vrijednosti, da idemo kao onome gdje su već krenuli neki prije nas, ili svi prije nas, ali smo imali jedan limit, jedan hendikep koji je otežavao taj naš proces i danas ga otežava. Crna Gora je morala da se demokratski nosi sa unutrašnjim debalansom i da istovremeno oslobađa sebe nekih opterećenja prošlosti kada je osvajanje europskih i uopšte univerzalnih demokratskih vrijednosti u pitanju. Pa imamo li mi danas Crnu Goru, dio Crne Gore, socijalnu strukturu koja je spremna da politički bude, neću kažem izmanipulisana, nego čak i svjesno, oblikovana, vođena političkom idejom koja se temelji na propalim ideologijama, na starim projektima koji nisu uspjeli. Mi imamo taj konflikt danas u Crnoj Gori. I one emancipovane, kako god stratifikovane demokratske Crne Gore u različitim političkim i drugim demokratskim strukturama smještene. To nisu imali drugi. Ne bar na taj i tako intenzivan način ispogleda. I uspjeli smo da dođemo tu da jesmo. U sve hendikepe, u sve probleme, u sve što nije bilo dobro i što nije danas dobro. Kad gledam Balkan i iz te vizure, ja mislim da bio Brexit i ne bio Bosna, evo vidim naravno prijatelji iz Bosne, ovdje Bosna će i dalje kaskati. Biće sporija i sa Brexitom. Biće sporija na putu po evropskim integracijama, ne zato što se Brexit odjedanput pojavio kao osvješćenje ili kao trauma na bosansko-hercegovačku socijalnu i političku stvarnost. Ne, zato što imaju, pojednostavit ću uz rizik da ću biti kritikovan, što imaju neodgovornu političku garnituru koja ne dozvoljava da se Bosna emancipuje kao država u sebi, unutar i nezavisno od Brexita i od ostalih exita. Isto tako se može govoriti i o politici Makedonije. Isto tako o politici, šta je sa politikom na Kosovu. A ona je dobrano opterećena postojanjem jedne antisistemske političke strukture. Mi na Kosovu imamo u parlamentu, u institucijama strukture koje rade protiv sistema, ali i protiv države, koji hoće da sruše državu da bi je prikopčali javno, transparentno, otvoreno kao političku poruku, da bi je vezali za neku drugu državu. Toga ima i kod nas, ali ne na nivou dominantno. Prema tome, ja mislim da će Balkan individualno, ali upozoren i od Evrope kao područje, kao region, čak i ubrzati neke, makar unutrašnje procese vlastite, dodatne demokratske emancipacije, da bi se kvalifikovalo za procese koji će Evropska unija morati, ne kao kompenzaciju za Brexit, nego kao potrebu unutrašnje konsolidacije odnosa u Evropi da dodatno i više pospješuje. Izjave evropskih zvaničnika meni to govore i u Parizu na samitu, na sastanku, govore i prethodno iz Berlina, govore pojedinačne izjave prvih ljudi evropske politike. A ovo što se desilo na samitu u Varšavi, to je tek priča ne za sebe, nego priča koja daje posebnu boju procesima koji će početi da traju, ako već ne traju, i koji će sigurno trajati na ovim prostorima. Neće biti ugrožena bezbjednost Balkana. Ne u mjeri koliko to neki pokolebani misle poslije ovoga što se desilo ili što potencijalno se iz toga može dešavati kada je Britanija i Evropska unija u pitanju. Ponovit ću, i ovaj dio završavam, ponovit ću onim što sam htio da vam kandidujem, da o tome razmišljam. Pomenut je Blair. Sjetio sam se prateći. Sjetio sam se da je Blair kao premijer Velike Britanije potpisao ugovor od petka 1999. čini mi se. Sve sa Adamsom, sve Irske, uz još neke ljude, zvaničnike i uz svjedoka iz Evropske unije. Potpisali su ugovor kojim su garantovali da će biti štićena
urušena demokratija na način što će Evropska u Sjevernoj Irskoj poslije 30 godina, već znamo čega, što će Evropska unija ulagati sredstva da bi se što brže rehabilitovala, osnažila ta i takva demokratija u Sjevernoj Irskoj. Šta sad? Političari britanski doveli su u rizik opstanak te njihove zajednice. Već se nacionalisti u Sjevernoj Irskoj, u Republici Irskoj traže referendum da ostane ostrvo ujedinjeno. To su izazovi i za Britaniju, ali i upozorenja i za Evropsku uniju kako vući sljedeće poteze. Izgleda komplikovano, ali ja mislim, ponovit ću, ja mislim da nije i tako ne jednostavno riješiti, odnosno rješavati ove probleme. Imate problema, ovo je kao u životu. Jedan problem da se pojavi, morate odmah rješavati jer će stvoriti drugi problem. Imate probleme koje rješavate u kontinuitetu, jer ako ih krenete rješavati odmah, stvorit ćete nove probleme. I probleme koje odlažete kada se steknu uslovi. Ako krenete i rješavate, stvorit će nove probleme. Ja mislim da će Evropa promisliti politiku da neke probleme odmah rješava, da neke probleme krene, ako nisu već krenuli, da se rješava u kontinuitetu, a neki će sačekati kada zato, kako političar kaže, zrenu vremena. Hvala. To bi bilo to za ovu priču. Dakle, malo smo i otišli širino i pomalo i nismo promašili, mislim da smo imali jako zanimljiv razgovor, ali da ne potrošimo ono vrijeme koje je ostavljeno za ljudi koji su tu. Dakle, izvolite, predstavite se i postavite pitanje vezano za ovu ili neki drugi tem program. Dobro, ja ću da... Samo zbog live streama ne treba... Aha, da razbijem možda malo led. Moje ime je Vladislav Dajković, član sam Demosa. Drago mi je što sam danas ovdje i drago mi je što sam jedan izvjestan način obogatio svoje znanje o ovim temama, odnosno o ovoj problematici koja se dešava. Ja imam konkretna pitanja za gospodina Miška Vukovića. Pod broj 1, trudit ću se budem kratak i precizan. Zbog čega se referendum kao jedna osnovna tekovina demokratije, kao smo nekoliko puta čuli, toliko izbjegava po pitanju konkretno NATO u posljednje vrijeme, zbog čega konkretno partiju koje ste vi već duži niz godina organizuje te referendume samo onda kad njima odgovaraju određenom vremenskom trenutku. Ja ću podsjetiti na jedno pitanje, kako je glasilo pitanje na jednom od tih referenduma. Da li ste za to da Crna Gora kao suverena republika nastavi živjeti u zajedničkoj državi sa Jugoslavijom? To je bilo 1992. godine. Dakle, 1992. godine DPS u kom ste vi tada bili zajedno sa predsjednikom Đukanovićem je zagovarao jednu drugu opciju, dakle onu koja se itekako razlikovala, odnosno dijametralno se razlikovala od 2006. godine. Da li to znači da zavisno od vremenskog konteksta vi mijenjate svoje odluke da bi sačuvali recimo određene poluge vlasti, to radite za ličnu korist, odnosno za korist vaše partije. Dakle, onda ću se osvrnuti na vaša... Evo ja bih samo kratko... Jedno pitanje da sad ne pravimo intervju. Dobro, pa onda samo kratko da se osvrne na to da ste rekli da vi niste protiv referenduma i ja cijenim vaš stav. Rekli ste da je narod u Britaniji vođen populizmom na neki način odredio tok odluke u Britaniji, odnosno da Britanija napusti Evropsku uniju. Da li to znači da je narod u Crnoj Gori vođen populizmom 2006. godine odlučio da izađe, da napusti zajednicu Srbije i Crne Gore? Recimo konkretno ja sam bio jedan od tih koji je zagovarao nezavisnu državu u tom trenutku, iako vrlo mlad, ali smatrao sam iz nekih određenih razloga da je to bolje za nas. Da li to na neki način predstavlja uvredu za one koji su recimo glasali za određenu ulogu? Dakle, rekli ste da te odluke, da je većina glasača glasala odnosno opredijelila iz ruralnih sredina koje nisu emancipovane. Pa evo recimo konkretan primjer 2012. tokom predsjedničkih izbora u Crnoj Gori,
opozicija, odnosno opozicijni kandidat je pobedio dominantno u tim centralnim oblastima, u Podgorici, u Nikšiću, u Baru i tako dalje. Tako da eto, vi ste na neki način možda malo i dotakli vaše glasače. Konkretno je to. Što se tiče rata na Balkanu, smatram da ste i tada imali zapaženu ulogu, pošto je to bila jedna observacija danas. Da. Hvala, ajde molim da idemo pitanje odgovora, čuli smo, mislim da je ispretna mogućnost da radite to što želite. Želite, gospodin Vuković. Pa da, ne znam šta mogu da kažem. To je politički stav jedne alternativne opozicijne partije. Ja ga shvatam, ali ne prihvatam. Imamo pravo da različno mislimo i mislim da jeste pravo. Prvo, zamislite partiju, izašite stavom, treba se zavezati za početni stav, a voditi državnu politiku kao pijan plot, kao se ovo govorili, i ne odustajati mašta vremena nova donosila. Vladić, ja jesam svjedok od početka ove političke tranzicije, to nijesam pasivni svjedok, nego aktivni učesnik. Jer 92. pa red. Mnogi danas alternativci bili su zajedno sa mnom u tom pogledu. Do 96. bili smo svi ovi danas aktuelni na političkoj sceni Crne Gore, su vas mladi, mojih ispisnika, bili smo u DPS-u. Bili smo u DPS-u. Osim momci, osim moje kolege iz Demokratskog fronta. I ako i tamo ima mojih šefova iz DPS-a, mojih šefova iz tih 90. godina, od kojih sam ja bio pješadinac partijski. Prema tome, takvo pojednostavljivanje može politički da bude konjunkturno, ali nije dobro, iz mene ne prihvatljivo. 90. godine i socijalno-ekonomski, kulturološki ambijent i ona iz 2006. Bogi Šešidžije, na sreću. 90. godine demokratski kapaciteti Crne Gore koja je zakasila u političku tranziciju, kada su i Slovenci, i Hrvati, i mnogi drugi, Bugari, i Rumuni krenuli prije nas, a mi zarobljeni nekim našim dilemama, ostali, čekali i tek kasnije krenuli, pa čak izolovani od svijeta, krenuli u tranziciju. Mislim da, ne samo generalno, potezi i odluke urađeni u tom vremenu su u temelju današnje Crne Gore spašene i očuvane. Bez grobova, bez ratova. Neko će reći, ja ovo više se nas se pokredi na glavu sa tom pričom. Danas se daju pomeni u Srebrenici. Danas se na drugoj strani u Bratuncu daje pomen nekim drugima koji ne žive više život. I sreću politika koje su bile drugačije od onih u Crnoj Gori. Ja se sjećam, bit ću uličan, jer nisam prvi put na ovakvim sastancima, ali posebno sa vama, u situaciji da razgovaram. Ja sam kao tada vaših godina na oficijalnim sastancima DPS-a bio jedan, a nije nas bilo malo, koji je gurao ideju da je rat nepotreban. Čak smo u Saveznom parlamentu kao crnogorska parlamentarna delegacija, to se preskače, to se tako pojednostavljuje, glasali za stav gospodina Dobrice Ćosića, predsjednika SRJ, koji je došao sa londonske konferencije 92. ili 3. gdje je rečeno stop ratu od međunarodne zajednice. Izašao je i ušao u vizuelni onda i direktan konflikt sa njegovim političkim sinom Miloševićem. Crnogorska delegacija je nastupila i rekla da mi ne možemo više držati situaciju u Crnoj Gori, da nam se rat ne prelije ako ne zaustavimo rat, ako ne zaustavimo našu participaciju preko saveznih institucija. Mi smo zato dobili prijetnju da će nas napasti onaj padobranski bataljon iz Niša i da će nas sve pohapsiti. Mislim, nije ovo istina, Mladić. Hvala, gospodin Vuković. I samo da završim.
2006. je drugačija bila Crna Gora. Sazrela 15 godina i živjela ne samo početne lekcije demokratije, nikakva prevara. Danas Crna Gora i priča o referendumu, to je i dalje priča. Mi mislimo da u organizovanoj državi, ja sam govorio o odgovornosti političkih elita, u organizovanoj državi, na višestranačkim izborima, u ovom trenutku to je za mene prihvatljivo. Kada na izborima u oktobru se stipuliše na nov način crnogorski parlament, gdje će se znati politički subjekti su za NATO i protiv NATO-a. Odgovornost seliti koju možete da ponesete i dužni ste da ponesete, da odlučite o toj politici, tim prije što je to pravilo u svim demokratskim zemljama do sada, izuzeci su bili referendumi iz nekih drugih razloga, nego da se ide na referendum. U ovom trenutku mislim da bi bila nedovoljna informacija uz naše uzavrele političke stavove, ne treba u NATO, zato pa puna emocija i to, da racionalno se može, nudimo se odlučiti, nudimo se građani nas biraju, ulazimo u parlament, donesimo odluku. U ovom trenutku tako mislim. Ali nije konačan stav, vidjet ćemo za koji će taj parlament odlučiti. Ako samo jednu rečenicu, Moje poštovanje, Predrag Kažić, student Fakulteta političkih nauka, trenutno radno angažovan na Fakultetu za državne europske studije. Pozdrav za goste, pozdrav za kolege ovdje sve. Moje će pitanje ići da spriječimo ovo dnevno-političko prepucavanje o koje više ne možemo živjeti. Evo se opet zovemo nekim političkim prepucavanjima, jer da ne izgleda nije Brexit sad, nego neke dnevno-političke situacije koje se ovdje dešavaju. Ja nosim gorčinu s obzirom da statistički podaci o Brexitu govore o onoj brojevi koja je dominantniji kod nas. To je moj komentar kao uvodno pitanje, a tiče se prije svega populacije koja je izglasala ulazak Velike Britanije i Sjeverne Irske, odnosno Ujedinjenog Kraljevstva iz Europske unije. To je dominantno populacija vašeg ljudi, znači 50%. Dominantno mladi ljudi su glasali za ostanak, oni shvataju vrijednosti koje nosi Europska unija i koja omogućava mladim ljudima prosperitet. I nosim određenu gorčinu isto kao što nosim gorčinu kad se viku neku Crnu Goru, a znam odlično kojim ste političkim grupacijama pripadali. I jedan prosti ljudi, pojma. Znam iz razloga kad sam se ja konsolidovao kao mlad čovjek i bio pobornik ideje samostalne države, znam kroz kakve represije sam ja i moja porodica prolazila u Berlinu, zato imam dozu gorčine koju sam osjetio kad sam bio druga Brexitu. Da skratim ovaj uvodni dio, vi ste pomenuli cinizam gospodina Camerona, ja to apsolutno ne smatram cinizmom, nego su to politički detalji koji daju nekome argumentaciju da bude na vlasti i da manipuliše se ljudima koji su, eto, za divno čudo kod nas desilo se da ljudi dominantno izglasaju protiv onoga što političke elite preporučuju kao rješenje. To je nama čudno ovdje, zato što se to ovdje kod nas još uvijek nije desilo. Moje pitanje za sve vas, šta vi konkretno, poimenično radite na tome da mi budemo dio Europske unije? To je dominantno pitanje ovdje. Obzirom da je savremena politika naročito na spoljnom planu, mi smo na političkom planu izuzetno popularni sada u sve ove priče. Crna Gora se promiče kroz članstvo, poziv za članstvo NATO. Znamo kako smo pozvani, znamo da narod nije pitan. Jeste pitan u onom domenu koji se tiče rezultata na izboru, pa onda vi u parlamentu donesete odluku, ali ovo će se dovesti, znači, do toga jako sam ja pobornik članstva NATO, da ne mislite suprotno. Šta vi konkretno radite u smislu poštovanja ljudi ovdje, njihovog standarda i njihovog mišljenja? Jer vi očigledno pojedinačno pitam jednu i drugu stranu, šta doprinosite da mi stvarno postanemo ne fasadno članica, nego da glavno postanemo članica? Pa, i molit ću vas da sve da imamo odgovore na poslani minuti zbog toga što ima pitanja na stilu stanoviću koristiti. Gospodin Najković se javio, mi smo i znali smo se vidjeti ovdje na tome
demokratska partija, tako da funkcionišemo slobodno interno, toga ovo nikakav nije plan sa ovim pitanjima, mislim da su pitanja bila kritička i prema meni mogu biti tako da. Dakle, ne možemo malo kao u ovom filmu 90-ih, tako da samo da dopunim kolegu Vukovića, na kraju Crnogorska delegacija glasala protiv Ćosića u parlamentu, ako se ne varam, ali to je jedna priča komplikovana sa puno detalja i tako dalje. Treba se povremeno vraćati i saopštavati činjenice i upravo je da revolucije legitimne i tako dalje, ali s mjerom treba ne ulaziti u ove zamke, recimo koji u jednom stanju nacionalnom, državnom pravnom i tako dalje, legitimno recimo, proglašavaju u periodu sve ljude koji su u Crnoj Gori za nezavisnu Crnoj Gori, što govorim 93. dakle, izdajnici u Crnoj Gore, i onda promijeni čovjek plan i stanje, unutrašnje, materni jezik, razne stvari promijeni, legitimno su rekli na pravo česti to ljudi da radi svoje poglede, i onda dođe do jedne faze kada onda oni koji su za neko očuvanje federacije i tako dalje su izdajnici Crne Gore. Kad se vedete ove prve izdajnice i ove druge, cijela Crna Gora je ušla u ove kategorije izdajnika. I tu se vraćamo u ovoj našoj tragičnoj istorijskoj disciplini ili sportskoj disciplini proizvodnje izdajnika, jer sad dok ovo pričam, vjerovatno u parlamentu neki mene bili tamo suzeru da je scena vrlo zaoštrena i tako dalje, ako ta tema je karikaturalna, pogotovo danas, kada ovo sad pada prošlosti, spravo da se vratimo, da slikimo činjenice, da negativne strane osvijetimo, da se ne ponavljaju, ali evo, napraviti jedan uvod. Ja ne znam što bih mogla da vam govorim, što radimo na planu šta radite na obrazovanju svijesti građana da postavite, to sam htio znači, šta radite na tome da edukujete građana koje je stalo do glasa naroda u tome, to sam htio da istaknem. Ja bih ovim liderima koji su intimni sa narodom i mogu da ga instruiraju i izluđuju i tako da imao stavio te megalomanske ideje da narod obrazuje. Ja dakle u mom dovršaju koji imam, dakle imam javnu priliku, saopštavam ideje kao i danas ovdje. Veliki sam pristanica Europske unije i te integracije, što ne znači po sebi da može znači nešto građaninu ili ne insistiram na tome, nego pravim svoj kredo, saopštavam. Ali saopštavam argumente da nam to jeste jedan put prioritetan, prihvatanje europskih standarda i tako dalje, znači ne ni inferiorno, nego kao jedan subjekat koji ima svoje dostojanstvo, svoju istoriju i tako dalje, da uđe u taj klub, primarno poštujući pravila tog kluba. Znači, možemo biti ponosni ovdje u našu sredinu, ali ipak ne ulazi Evropska unija u Crnu Goru, nego Crna Gora bi da uđe u Evropsku uniju. Prema tome ne trebalo da mi da se prilagodimo Evropskoj uniji i, dakle, zalažem se da prihvatimo tu činjenicu da te tekovine Evropske unije, funkcionisanja demokratije, kontrolisanog društva i tako dalje se prihvate kao stanje svijesti naše građanina. Dakle, ja to saopštavam koliko dopiren, koliko je to prihvatljivo strane građanina, njega poštujem, da sam zaključi. Dakle, smatram stvarno da jedan od primarnih zadataka Crne Gore, a to je dekriminalizacija ovog društva, konstituisanje vlasti koja je bila demokratski kontrolisana, ali su to tekovine Evropske unije i da širimo te ideje, da kako pridržavanje Evropske unije, tako i činjenjem ovdje da usvojimo te kriterije. Dakle, tu sam neskriven, javno kad govorim o ovoj temi, govorim na ovaj način, jer recimo mogući doprinos i naravno i svojim ponašanjem da prilagodim, dakle, također se tim kriterijumima, čemu nismo inferiorna sredina, ima kulturnih ljudi, imaju te ideje i bez Evropske unije. Možda je stigli do dekriminalizacije od tih tekovina pravne države i Evropske unije, dakle, ne procenjamo nas i našu istoriju, ali ovo nam je od pomoći. Dakle, zalaganje ka Evropskoj uniji, to čini sam tukam to rečeno.
vama i gospodinu studentu. Je sigurno bilo dosadno i neprihvatljivo. Sada ja počnemo raspravljati šta smo bili, kako smo krenuli, kako je ta vlast, ta vlast drugačije misleći nazivala izdajicama, šta smo sve prošli preko 20 godina, neću to raditi. Reći ću samo kroz jedan stav kolega. Šta to mi činimo, a tiče se podizanja nivoa društvenog standarda, boljeg života, socijalnog statusa, tako dalje, u ovim vremenima i nevremenima. Kroz jednu, nije moja, politički stav da smo partije koje ja pripadam, državne strukture koje su konstituisane od te partije, bili neupitno na pogrešnoj strani istorije kada je Crna Gora interes građana u zadnjih 25 godina u pitanju. Dakle, nema veze kolika je politička podrška onima bila i danas, onima koji su vrlo javno u parlamentu to bili na pravoj strani istorije, mi na pogrešnoj. Dakle, radili smo sve protiv naroda i države. Samo sad pitam u ovim novim vremenima, Brexit. Predstavnici ti koji su na pogrešnoj strani istorije 25 godina u Parizu dobijaju podršku Mitterranda i francuske države za učinke i u Crnoj Gori i u međunarodnoj politici. Dobijaju podršku i u Varšavi za učinke i u unutrašnjoj međunarodnoj politici. A nije to krečenje zgrada, neki napor transformacije društvenih odnosa. Pa izvlačim zaključak mladiću da je previše po kriteriju izoštvenim i iščašenim naši politički sebični poimanja, previše je u svijetu oni koji su i u ovom trenutku na pogrešnoj strani istorije. Dakle, zvanična vlast Crne Gore 25 godina na pogrešnoj strani istorije, ništa nije uradila. Mitterrand i kompletna Europska komisija su na pogrešnoj strani istorije, podržavaju one koji su na pogrešnoj strani istorije. U Varšavi se sastali neki koji su potpuno promašili istoriju. Pa neće. Mjesto da vas ja ubjeđujem šta smo stvorili i kako smo Crnu Goru napravili, ovakva kakva jeste, sa svim hendikepima, ajmo da malo razgovaramo logično o tome da li je neko na pravoj strani istorije, vi kažete, vi znate kako vam je bilo kada je, a znate kako je meni bilo. Nisam ja vašu sudbinu bio. Ne. Znate li kada sam glasao za referendum? Kažete vi nama što vi radite da mi postanemo... Radimo ovo što se verifikuje, ako ne verifikuje domaća javnost, odnosno manji dio domaće javnosti, kroz vaše pitanje, ja sam direktan, kroz vaše pitanje, verifikuju oni koji daju prelazne ocjene za jednu zemlju koja hoće da se svrsta u demokratske zemlje, a demokratske zemlje nijesu one koji ništa ne rade. Moj odgovor. Izvinjavam se, samo mikrofon nije tu, treba nam 23 da bi vas čuli oni vani. Dobar dan, Nikolija Ramić iz televizije Crne Gore. Iskoristit ću prisustvo uvaženih političkih predstavnika da pitam nešto što je vjerojatno zanima sve ovdje prisutne, a to je koliko je izvjestan datum raspisivanja narednih izbora u našoj zemlji i eto može govoriti gospodin Veselinović na to pitanje. Prema toga je već specijalisan bio predviđen 9. oktobar, bilo je nekih izmjena, da li sada konačno izvjestan datum? Hvala. Izbori su raspisani. Izbori su raspisani. 16. oktobra. Definitivno su raspisani. To je dosta uvijeta sam s informacijama. Još jedno pitanje, izvolite odgovor. Uz izvinjenje, ovo ćemo morati uzeti kao posljednje pitanje zbog toga što zasjedanje parlamenta obaveze su dogovorene
To je što je moguće da kraći Samo momce cijelo vrijeme ti upisao listu ide tamo. Nema problema. Ok, daćemo. Samo brzo. Na prvom mjestu da pozdravim moja dva profesora sa fakulteta za državne i europske studije, od kojih sam i dosta naučio i imao dosta polemika vezano baš za ove stvari. Ne želim da ulazim u političku priču bilo kakvu, ali ono što mene zanima kao građanin, slobodno građanin ove države koji je prije 2 godine znao da će i Velika Britanija, bojim se i dosta zemalja izaći iz Evropske unije upravo zbog onoga u šta se Evropska unija pretvorila, jer je mnogo skrenulo od onoga gdje su bili temeljni principi. Zanima me vaše mišljenje, šta je alternativa Evropskoj uniji koja definitivno nakon ovoga, što neće biti ista, što najvjerovatnije neće postojati. Šta je alternativa Crnoj Gori? Jer Crna Gora definitivno mora da se okrene zapadnim i okrenulo sa zapadnim vrijednostima. Nemojte mi samo reći da je to NATO, jer ni NATO nije demokratija koju mi želimo da imamo, a opet bit ćemo prije članica NATO, nego članica Evropske unije iz prostog razloga što Evropske unije neće biti. Ok, hvala. Samo možda nisam vidio uz izvinjenje, to je to. Izvinjavam se. Ostavljamo pitanje još jedno i završamo. Dobar dan svima. Sve u redu, onako vam je bitan za dobio reći. Dobar dan svima, čast i zadovoljstvo mi je tako da budem danas ovdje sa vama. Kao što kolega Rajković kaže, željeli smo se okoristiti neki novi znanji i neki novim informacijama. Dakle, ja sam Sandor Samović, član središnje omladine socijaldemokrata Crne Gore i imam pitanje za gospodina Lekića. Da li očekujete neki vid reforme Evropske unije u svojoj budućnosti u cilju sprečavanja daljih izlazaka i da li vidite vezu između odluke Velike Britanije o napuštanju Evropske unije sa migrantskom krizom koja je pogodila kompletan evropski kontinent? Hvala. Hvala. Idemo brzo oba pitanja, pa birajte da sve. Da li ima veze sa krizom? Ima djelomično. To je jedno od problema. To je u propagandama i kontrapropagandama zaduvavano kao tema i postoji objektivno i terorizam koji je vezan, znači infiltriranja kroz migrante i terorističkih snaga, tako da postoji jedan strah, pored ovog nezadovoljstva socijalnog kodini, da jeste u vezi, ali mislim, trudio sam se protiv da pokaže taj istorijat euroskepticizma ipak u Velikoj Britaniji i u tom smislu ipak dao prednost drugim elementima, taj element je bio prisutan. Drugo pitanje je bilo... Da li očekujete neki vid reforme Evropske unije? Pa očekujem. Ili da se vežemo za ovo isto, šta je alternativa? I praktično isto. Šta je mogli biti alternativa? Dakle, teza je bila da će nestati Evropska unija, ja ne vjerujem da će nestati, ali alternativa Evropske unije je reformisana Evropska unija. Uđu kao i da riječi, ali to je alternativa. Znači i dalje je Evropska unija, njeno trajanje i ja vjerujem to je toliko snažna ideja, to je toliko jedna realnost koja polazi kroz traumatične faze, da je nevjerojatno poboljšana konstrukcija i zadodati priznanje, bez obzira na kritičke tonove koji se intoniraju. Taj put, 70 godina je impresivan put i uopšte kad bi imali vremena, nemamo što da završimo našu debatu, kako Evropa kreće kroz ovu priču Evropske unije. Ona kreće kao poražena u Drugom svjetskom ratu na neki način, podijeljena, surovo podijeljena na dva dijela, istočni blok koji dominira Sovjetski savez i zapadni koji je ipak pod dominantnim utjecajem američkim, naravno mnogo prijatnija situacija jer se radi o demokratskim zemljama. Znači, Evropska unija kreće iz jednog teškog poraza. Znači, drugi rat, 30 godina na kontinentu, prvi svjetski rat, drugi svjetski rat u Evropi i kreće na tim osnovama, dakle, poljuljani i ova konstrukcija je impresivna. Ja i dalje sam impresioniran koliko je ona odmakla, ta konstrukcija je dragocena, kažem još jednom, radi se o snagama racionalnim, prije svega to je jedna od linija vodilja europske kulture, nacionalizam, Descartes, da ne brajam sada čitavu misao, na kojoj se bazira Evropa i ja sam siguran da se nađu rješenja, da ovo treba dramatizovati, da će drugi izlaziti, ako hoće da izađu, ima
član koji omogućava sve to i Evropska unija bez sumnje, ja mislim, nastavlja svoj put. Kažem još jednom da je ova kriza određena šansa i očekujem da će se koncentracija pameti tamo dogoditi i naći rješenje. Naravno, zavisi od izvršavam, dakle, od tog motora Evropske unije, srca Evropske unije, tog tandema Njemačko-Francuske. Znači, oni su demokratske zemlje, ne ponašaju se arogantno, poštuju sve druge, Luksemburg je tu jednak u nekim formalnim pravima, a ne zaboravimo na tom pomirenju, nastaje ova konstrukcija, na istorijskom pomirenju. Neću da vam javim, znači su rat 1870. godine, Prusko-Francuski, 1914. 41. u 70 godina, 3 teška rata. Dvije velike nacije kreću jednim putem pomirenja, ali ne ovih balkanskih gdje pravimo ove zaokrete, svađamo se grlimo, opet svađamo i nekad i ratujemo i tako dalje, nego jedna ozbiljna konstrukcija, zavisi i od njih. Zavisi od njih da li će oni naći jednu snagu zajedničkog dogovora koji neće prenositi kao ne demokratski, nego pokrećati ideje i koji će prihvatiti ostali. Zabrinjava ovaj dio u bivšim komunističkim zemljama, u Mađarskoj, ja sam radio za diplomaciju, pošto je suverena prava država, njihov je proces ne ocenjera kritički, ali ipak prosto da pročitam ovo. U sudi članica Evropske unije, tu sudu Evropsku uniju i tako dalje, nova članica, znači ima tamo u tom dijelu i otpora prema toj homogenoj Evropi, tako da se pojavljuje jedno osjećanje da je proširenje 2004. godine bilo prenaglo, onih 10 zemalja. Da je trebalo doneti tada prethodno taj ustav ili sporazum, pa onda imati nove, tako da je tamo bilo dosta kontriranje i od Poljske i tako dalje. Tu sad ulazimo u međunarodne odnose, utjecaj američkih država, snažna bilateralna komponenta utjecaja na te zemlje, tako da neočekivano zemlje koje dobili veliku šansu da se rehabilituju ekonomski i integrišu Evropu, pomalo pružaju otpor ovoj jačoj koheziji u Evropskoj. Dakle, to je vrlo u dinamici znači alternativa Evropskoj uniji je Evropska unija reformisana i ja već to da se pa nemam šta da dodam onome što sam rekao na početku, ja još nisam ušao u fazu čak da ozbiljno ili čak ne ozbiljno, nego elementarno razmišljam o mogućnosti da se ova evropska politička državna kuća, državna kako god kuća učini prošlo. Ja razmišljam, pretpostavljam, sigurno sam kako razmišlja ogromna većina Evropljana, da trebamo da je učinimo bolje. Govorio sam i upozorio da je Brexit otvorio pitanje očigledno demokratskog deficita Evrope. Da li će ovaj posao, bio sam u nemalom broju situacija da osjetim onu, nažalost, sve dominantniju stranu Evrope, onu hladnu, metalnu, administrativnu Evropu, onaj hladni evropski odnos prema vrlo suptilnim, osjetljivim pitanjima država kao što je Crna Gora. Ne samo mi u Vrenju, u Stasavanju, bez onog osjećaja, potrebnog osjećaja da to na jedan poseban, životan način osjete. Papiri, činjenice, statistika, kada smještaju nas administrativci, sami sebi dovoljni u toj Evropi u sistem brojeva. Sažimi ljudi, sažimi proces sa dilemama, nesporazumom, potrebom da nam se pomogne da razriješimo nešto na nivou neke preporuke koja se bazira na međunarodnom standardu, na međunarodnoj vrijednosti. Doživite hladan odnos. Takva Evropa mora da se mijenja. Možda je takva Evropa i potrošena, jeste. Takva Evropa je možda dobrim dijelom doprinijela Brexitu. Doprinijela, ako ničemu drugome, da tamo se razvila jedna politika koja je bila maksimalno neodgovorna. Ja vjerujem u oslobađanjem Evrope, vraćanjem izvornim nadležnostima.
povećanje stepena odgovornosti za odluke koje se donose, ali od onih kojima su to pravo dato, a ne nekim da i oni to sele na administraciju, na kancelarije, na razne komisije i tako dalje. Institucionalno gledano je put koji će pratiti i vraćati povjerenje. Ja vjerujem. To je bilo to za danas. Hvala veliko na interesovanju, hvala veliko na pažnji, nadam se da mi